Savet za ekonomiju i fiskalnu politiku zahtevao je od svih nosioca resora u opštinskom veću da dostave predloge finansijske konstrukcije svojih programa, kako bi se budžetom za narednu godinu predvidjela njihova realizacija i kako bi se što veći broj prioritetnih projekata uvrstio u budžet za narednu godinu. Budžet za 2012. godinu bio je investicionog karaktera, što će se preneti na budžet za narednu godinu uz povećana ulaganja u socijalne programe. I suštinsko pitanje je budžet, odnosno realizacija i davanje predloga svih pomoćnika i članova vijeća za budžet. Mi smo ih ovim putem i zamolili i naredili da podhitno u što kraćem roku dostave njihove predloge i primedbe kako bi budžet bio usvojen u zakonskom roku. Budžet za 2013. godinu, znači, planiramo također da bude investicionog karaktera, koji također treba da bude restriktivan u delu javne potrošnje u oblasti dobara i usluga. Savet za ekonomiju i fiskalnu politiku najavio je održavanje najmanje dve javne rasprave o izradi budžeta za narednu godinu, gdje će svi građani imati priliku da daju svoje predloge, sugestije i da imaju uvid u raspolaganje sredstava iz budžeta.